od 12, samo jedan Kragujevčani bolji u oduzetim i izgubljenim loptama. To bi u najkraćem bio rezultat posle prvih 20 minuta gledan očima statistike. Najefikasniji igrači utakmice posle prvog poluvremena, Kotiševski u Radničkom sa 10 poena i Mladen Jeremić u FNP-u. Zanimljivo, i Kotiševski i Jeremić sve svoje poene postigli su u drugoj deonici. Najbolji skakači posle prvog poluvremena, Milosavljević sa 4 skoka u Radničkom, 3 više u FNP-u ostvario je reprezentativni centar Miroslav Raduljica. Uz ovaj susret u 21. kolu NLB lige igraju se još i mečevi Olimpija, Cedevita, Zagreb, Široki. U nedelju je na programu večiti derbi između Crvene zvezde i Partizana. Budućnost u Podgorici dočekuje Cibonu, a Zadar u dvorani Krešimir Ćosić, Hemofarm. To je jedan od dva derbi susreta ovog 21. kola i duel koji će u mnogome odrediti da li Zadar ili FNP imaju bolju poziciju pred završetak sezone za plasman na Final Four. U prvom meču koji je odigran u petak u maloj sali sportskog kompleksa Zetra, Bosna je savladala Helios 66-55 i u mnogome zakomplikovala život ekipi Heliosa. Podsećamo, poslednje plasirana ekipa nema pravo učešća naredne sezone u NLB ligi. Bosna trenutno ima 4 pobede, Helios samo jednu pobedu više. Pa će biti zanimljivo videti, pored borbe za plasman na Final Four, borbu i za poslednju poziciju, odnosno da se izbegne poslednje mesto na tabeli u regularnom delu sezone NLB ligi. Mala pauza, Rajko Kljajević je dobio udarac u predolu očiju. 10 sekundi ostalo je za napad ekipe i Železnika. Protestuje i trener Miroslav Nikolić kod sudije Maričića. Rajku Kljajević će za kratko biti ukazana pomoć. Odlazi na klupu, u igru ulazi Mladen Pantić. 10 sekundi je vreme koje Kragujevčani imaju za napad. Pantić pa Mijatović. Aleksić. Za Mijatovića još 2 sekunde. Dobro je odradila posao odbrana FNP-a. Nisu stigli igrači Radničkog da upute šut na koš za preostalo vreme. Nemanja Protić predvodi prvi napad FNP-a u drugom poluvremenu. 5 poena i 3 asistencije za sada ima Protić. Raduljica i Pantić. Radetić, Lazić pa Jeremić. Kotiševski i Jeremić u duelu. Beži sada Protić u Razmanovu, koji je zabeležio prvi skok na utakmici posle promašaja Protića. Urazmanov ostavlja za Pantića, odlična asistencija Urazmanova. Ukupno 7. poen Pantića. Mali tajm i da svoju opremu dovede u red Jeremić. 16 poena Jeremića i uz to 2 skoka i 1 ukradena lopta. Najbolji učinak Jeremić je imao ove sezone protiv Bosne i Heliosa, kada je postizao po 21 koš. Još svega 6 sekundi za ovaj napad FNP-a. Pomalo zbunjeno su ušli u ovo drugo poluvreme košarkaši FNP-a, bar prema napadu koji organizuju. Lična greška u napadu za Jeremića, prvi igrač u ekipi FNP-a sa 3 penala. U Radničko Milosavljević i Čakarević već imaju po 3 lične greške. Aleksić.
Mijatović pokušava za tri i pogađa Danilo Mijatović. Njegove trojke znale su i te kako da podignu publiku u hali Jezero i upravo je ovaj košarkaš svojim dalekometnim hicima uspeo i da prelomi utakmice sa Zadrom i Hemofarmom koje Radnički dobio u hali Jezero, sada i novi skok za Kragujevčane, prvi za Mijatovića, tri poena je razlika, Radnički može i do izjednačenja posle ovog napada. Odličan ulaz Artura Rozmanova i njegovi prvi poeni, 46-45, 7-0 serija domaćina na startu drugog poluvremena. Jeremić i Rozmanov, Brodić pokušava sam do kraja, Brodić nije prošao, uspeva Kotuševski da izvuče ovu loptu. Aleksić predvodi novi napad Radničkog. Sada se okliznuo Mijatović, trener Miroslav Nikolić u ljutnji skida sako zbog ove odluke Ademira Zurapovića da se ne dosudi prekršaj nad Mijatovićem. Sada Mijatović i trener Nikolić usaglašavaju šta se desilo u prošlom napadu. Danilo Mijatović je bio po svoj prilici povučen, ne može sa tom odlukom da se pomeri Nikolić. Novi napad za FMP, nastavlja se utakmica, 3 minuta su protekla u drugom poluvremenu. Stefanović za Jeremića, Jeremić ne uzima šut, Stefanović i Kotiševski, Raduljica pa Lazić, još svega 3 sekunde, Lazić pokušava za 3 poena, ne pogađa. Još uvek nema poena FMP-a u nastavku susreta. Aleksić, Mijatović još jednom za 3 poena, ne pogađa. Stefanović, Raduljica, lepa asistencija za Lazića koji nije prihvatio loptu. Još svega 9 sekundi za napad FMP-a. Radnički je ponovo stabilizovao odbranu. Na ovaj način ekipa trenera Nikolića, već sam rekao, dobila je mnogo susreta ove sezone. Sada i FMP u problemu kako organizovati napad protiv ovako agresivne odbrane Kragujevčana. Sada je isteklo vreme za napad FMP-a, Stefanović nije to ni primetio. Sve to u prilog onome što u odbrani rade igrači trenera Nikolića. Gotovo 4 minuta FMP bez postignuto koš. Aleksić, lična greška u napadu za playmakera Radničkog, njegov drugi prekršaj. Izmena u ekipi FMP-a, Jeremić izlazi iz igre, mladi Miloš Dimić prvi put u igri. Dimić, Stefanović, Lazić, Radetić i Raduljica za FMP, Aleksić, Kotiševski u Razmanov, Pantić i Mijatović za Radnički. Raduljica pokušava leđima, dobro i udvojen, izvuka je opet za Radetića, Radetić ne nastavlja šutarsku seriju iz prvog poluvremena i dalje minimalna prednost za FMP. Pantić pokušava za 2 i nije pogodio, skinuo je loptu sa obruča Raduljica. I dalje vruća atmosfera u Kragujevačkom jezeru, publika pošto poto želi novi trijumf Radničkog, a ovo je druga trojka na utakmici za Lazića. Postigao je 9 poena u pobjedi FMP-a u Železniku. Ovo je sada bio njegov 8. koš. Pantić sada uspešniji u šutu. 9 koševa za Mladena Pantića. 49-47. Dimić za Stefanovića. Sam je na šutu, ponovo iz ugla Lazić i nova trojka za ovo košarkaša. 11. poen, najbolji učinak za Lazića. Bila je utakmica sa Cedevitom kada je pored 15 poena imao 6 skokova i 2 asistencije. Prekršaj za Dimića, Samardžinski ulazi u igru umesto Radetića.
ponovo sa dva centra igra trener Đurović. Umeđu vremenu Dragan Nešković i Miroslav Nikolić imaju da kažu nešto jedan drugom. Sve u svemu, nastavljena utakmica sa novim napadom za Radnički, 5 poena prednosti u ovom trenutku ima tim FMP-a. Mijatović, Pantić, lična greška za Samardžijskog, nije stigao na vreme makedonski reprezentativac da se postavi, njegov prekršaj broj 3. Novi napad za domaći tim. Baš kao i nekoliko puta pre ove treće deonice, kada je Radnički stizao prednost FMP-a, sada jedan ishitren prekršaj mladog Dimića na Aleksiću, kojim FMP izlazi iz bonusa na 4 minuta i 36 sekundi. FMP je sve ono dobro što je Radnički radio uspeo da neutralizuje uspešnim šutem za 3 poena, sada Pantić ne pogađa, ipak priskače Kotiševski i još jednom pogađa za 2, izuzetna serija za 2 poena. 5 od 6 je njegov učinak u ovom segmentu igre, ukupno 12. koš. Stefanović, Dimić i Kotiševski, lopta za FMP. I još 12 sekundi za napad. Poziva sada sudija Ademir Zurapović, Mijatoviće i Raduljicu da se primire, u velikoj naravno želji da dođu do što bolje pozicije. Stefanović i Aleksić. Stefanović sam pokušava da reši i uspeva, ovo je njegov 7. poen. 54-49, Aleksić. Odlična odbrana Samardžijskog. Vidjet ćemo kome je pripada lopta Radničkom. Kotiševski je uzeo na kraju. Lična greška u napadu pokazuje Nešković za Kotiševskog, a na Stefanoviću. Ovo je prekršaj broj 1 za Kotiševskog. Ukupno 5. izgubljena lopta za Radnički. Dragan Milosavljević se priprema da uđe u igru. Kotiševski izlazi iz igre. Milosavljević 7 poena, svih 7 u prvoj deonici. Stefanović, odlično za Radetića, odnosno, pardon, Raduljicu. Ovo je Miroslavu Raduljici tek 6. poen. Kažem tek 6. jer prosečno postiže skoro 13 ove sezone u NLB-u. Razmanov za Milosavljevića ne šutira. Milosavljević pokušao je da proigra Pantića, ali neko je igrao nogom u ekipi Železnika i nove 24 sekunde za napad domaćeg tima. Aleksić u Razmanov. Milosavljević za Mijatovića. Mijatović je sam na šutu. Nije sad pogodio, a ličnu grešku je zaradio Samardžijski u duelu sa Pantićem. Sudija Maričić je bio blizu ovog duela. Četvrta lična greška za Samardžijskog. Vratit će se Radetić u igru. Naravno, Samardžijski odlazi na odmor. A Pantić na liniju za slobodna bacanja, pošto je FMP izašao iz bonusa. Na trenutak ste videli i Kljajevića sa flasterom iznad oka. Počeo je Rajko Kljajević u petorci, ovu treću deonicu, ali je zbog lakše povrede izašao iz igre. Pantić umesto njega na terenu, 100% učinak za Pantića. Sa linije za slobodna bacanja i dalje prednost od 5 poena za ekipu i Železnika.
Dimić, Stefanović. Pokušao je Stefanović da baci nešto nalik na Ela Jub za Raduljicu. Osujetili su to domaći košarkaši, još 11 sekundi za ovaj napad. Dimić, odlična blokada Mijatovića. Još jednom lopta pripada FMP-u. Ponovo će se u igru vratiti Nemanja Protić umesto Dimića. Vidjet ćemo šta za ovi 6 sekundi mogu košarkaši FMP-a. Lazić, Protić, morat će da šutira. Sa zvukom sirene je ubacio ove poene Nemanja Protić. Vidjet ćemo da li će biti priznati sada velika gužva oko zapisničkog stola. Neće biti priznati poeni, kao što ste videli, pokazio je sudija Dragan Nešković. Ostaje rezultat 56 prema 51 i napad za Radnički. Urazmanov. 2-3 zona, već neko vreme ekipe FMP-a. Urazmanov pokušava za 3. Konačno jedna trojka za Radnički. Posle Čakarevića i Mijatovića i Urazmanov postiže tek trojku, tek treća za Kragujevčane. FMP znatno uspešniji u ovom segmentu igre. Ponovo su Kragujevčani rezultatski blizu. Raduljica ne pogađa u duelu sa Mijatovićem. Aleksić, Milosavljević, Pantić i Raduljica. Lep okret. Pantić je pokušava i pogađa za 3 poena Danilo Mijatović. 57 prema 56, prvo vojstvo Radničko posle dugo, dugo vremena na minut i 40 sekundi do kraja treće deonice. Time out za FMP. Posle šuta Danila Mijatovića, rezultat je 56 prema 56. Danilo Mijatović je nagazio liniju 6.25 i nije zabeležio 3, već jedan poen manje. Ipak bitno je da je Radnički ponovo stigao rezultatski FMP. Radetić posle 3 vezane trojke ima isto toliko i promašaj u nastavku susreta, što je dobro za domaći tim. Aleksić sada možda je mogao i do kraja. U Razmanov, vidjet ćemo da li će ponovo naći put do koša u ovom napadu Kragujevčani. Mijatović preko ruke. Teško je ovo bilo za pogoditi. Poslednjih 60 sekundi u trećoj deonici. Protić. Prekršaj u napadu Nemanje Protića. Dobro se postavio u reketu Mijatović. Lična greška broj 1 za Protića. FMP je izašao odavno iz bonusa. Mijatović ide na liniju za slobodno bacanje ili ipak ne, bit će lopta sa strane. Radnički ima samo 2 penala za sada. Urazmanov. Moraće sam do kraja. Urazmanov i uspeva 7. poen za mladog internacionalca iz Rusije, koji je tražio i ličnu grešku posle ovih poena.
Radnički, kao što sam rekao malo pre, posle dosta vremena, ponovo vodi 58-56. Tehnički timeout u Razmano dovede u red svoju sportsku opremu. Još 30 sekundi na satu do kraja treće četvrtine. 24 sekunde ima Železnik za napad. Preostalo vreme imaće Radnički. Jeremić. Nema njegovih poena u nastavku susrta. Protić i u Razmanov. Radetić još jednom za tri. Ne pogađa. Milo Savjević najviši pod svojim košem. Još 10 sekundi. Svi 10 za napad Radničkog. Nošeni podrškom preko 2000 gledalaca u hali Jezero. Kragujevčani vode. Milosavljević nije mogao da šutira. Isteklo je 10 sekundi za šut. Ekipe Radničkog trener Nikolić ne može da veruje da Milosavljević nije primetio sat, ali bilo kako bilo Radnički stigao i prestigao prednost od 8 koševa FMP-a sa poluvremena i pred poslednjih 10 minuta vodi rezultatom 58-56.